بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, milostivom, samilosnom, i neka selam i salavat na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede njegov put do sudnjeg dana. Amin ya rabbel alamin. Draga braćo, kao što smo i prošli put započeli, kao što smo i prošli put spomenuli, ulazimo u velike predznake sudnjeg dana. Ulazimo u finiš ovoga svijeta, kraj ovoga svijeta, kad će mnoge stvari koje su danas nama čudne biti normalne. Kad mnogo stvari nećemo ili ne možemo danas da zamislimo da su istina, a one će biti tada istinite. Isto kao što nekad prije stotina godina niko nije mogao da pomisli da ima avion ili kanta gvožđa koja leti nebom, također i sad ove stvari o kojima pričamo ili o kojima ćemo pričati i govoriti, nama se čini da je to nešto čudno. Međutim, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kadar je da preokrene cjelokupnu situaciju, cjelokupni svijet za kratko vrijeme ili trenutak jedan, da sve drugačije postane. Prošli put smo govorili o imamu Mehdiju, da je to istina, da je to Allahov rob koga će Allah subhanahu wa ta'ala poslati pred kraj svijeta, da vrati mir, da vrati spokoj, da vrati rahatluk ljudima, što će i biti jedno određeno vrijeme, kaže Allahov poslanik, da će biti 7 zlatnih godina u njegovom vremenu. 7 zlatnih godina se spominje. Nakon toga spominjali smo da će biti veliki događaj, velike bitke, velike borbe u njegovom vremenu, kada će muslimani voditi borbe protiv Persijanaca, protiv Vizantijaca, protiv svi onih koji ne budu vjerovali u Allaha subhanahu wa ta'ala. Biće ogromni sukobi, žestoki sukobi, borit će se sabljama, bit će ili spominju se konji, pa smo rekli da je Mehdi vratio konjanike, destoricu konjanika, za koje kaže Allahov poslanik, ja i znam ko su najbolji konjanici svih vremena, znam i njihova imena, znam i boje njihovih konja, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Vraćamo one priče koje je bio s nama, on se sjeća, vraćam samo da krenemo polako u novi uvod. Jer Mehdi dok je osvajao i krenuo prema Evropi, odnosno ušao da osvaja Evropu, šta se događa? Začula se vijest ili pronijela se lažna vijest da se pojavio Deđal. Pa je Mehdi poslao te konjenike da provjere da li se pojavio Deđal ili se nije pojavio Deđal. U tom trenutku vijest je bila lažna. Međutim, kad su konjenici stigli da provjere gdje je trebalo da bude, u istinu Deđal se pojavio. Znači, tad se javlja Deđal kad se oni vrate u to mjesto. Nije prije toga bio, lažna je vijest bila, ali Allah da je, Deđal izlazi. Kažu islamski učenjaci, imaju veliki događaj koji će prethoditi pojavi Deđala. Kažu, na prvom mjestu, bit će 3 godine pred kraj Mehdijeve vladavine, teške godine za muslimane. Allah subhanahu wa ta'ala će poslati sušne godine. Prvo će biti godine rahatluka, godine mira, godine spokojstva. Kaže čak u nekim predajama da će vukovi sa ovcama zajedno ležati ili spavati. Neće biti opasnosti, znači za ovce neće ih vukovi jesti. Do te mere će biti mir, do te mere će biti, svako će biti sit, svako će zasitit. Međutim, te 3 teške godine dolaze. Dolazi suša, polako se povukuje voda, povlači se voda. Allah subhanahu wa ta'ala daje teške sukobe između kršćana i muslimana, gdje će jedna velika trećina muslimanske vojske pobjeći sa bojnog polja, jedna trećina, ogromna trećina, kažem, velika vojska u pitanju, poginući, kaže Allahov poslanik, to su najbolji šehidi, i ona trećina koja će, ako Bog inšala, pobjedit. I ona trećina koja će uspjeti, ako Bog inšala, da pobjedi i da
očekuje nakon toga, Mehdi se povukuje sa tom trećinom i pojavljuje se Deđal. Šta je zapravo Deđal? Ili ko je zapravo Deđal? Najopasnija fitna, najopasnije iskušenje ljudima, vjernicima, koje postoji od Adema alejhi selam do sudnjeg dana. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: nakon Adema alejhi selam do sudnjeg dana nema opasnije i teže iskušenje nego pojava Deđala, odnosno Deđal, Mesihid Deđal. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: svi su Allahovi poslanici upozoravali svoje sljedbenike na Deđal. Pazite, svi su Allahovi poslanici upozoravali svoje sljedbenike na Deđala. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: i ja vas upozoravam da će se pojaviti to veliko iskušenje i mnogo opasna fitna po ljude. Jedino što prijašnji poslanici nisu opisivali Deđala, a ja vam ga opisujem, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Doista je on e'war, čoraf, slijep u jedno oko, a uzvišeni Allah nije slijep. Zbog čega Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže doista je on slijep, a Allah nije slijep? Šta ima to zajedno? Zato što će se on predstavljati da je Bog, da je on Allah. On će se predstavljati ljudima i ljudi će mu to povjerovati i biti njegovi sljedbenici. Pazite, povjerovat će da je on Allah koji daje smrt, koji daje život, koji čini da pada kiša, koji daje da niče bilje, koji daje vodu pijaću, koji oduzima vodu, koji ubija koga hoće, kome poklanja život, kome hoće. Ljudi će povjerovati u potpunosti da je on Bog. Pazite, jedna predaja mnogo zanimljiva. Jedan od sahaba kaže: oni koji budu psovali ili napadali ili smijavali se, omalovažavali drugove Allahov poslanika sahabe, oni će povjerovat u Deđala, pa makar bili u svojim kaburovima. Znači, i u kaburovima ljudi će vjerovat u Deđala. Biće i to njima fitna, kaže, oni koji nisu bili kako treba, koji se nisu pridržavali vjere, i oni će biti sljedbenici Deđalovi. I oni će biti sljedbenici Deđalovi. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pazite milosti Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allahov poslanik: pojavit će se Deđal, nema druge. Deđal se mora pojaviti, druge nema. Ako se pojavi u vremenu dok sam ja među vama, ene hađiđukum, ja ću biti taj koji ću vas odbraniti, koji ću stati ispred vas da vas branim od njega. Pazite Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kako je milostiv prema svom umetu. Kažu islamski učenjaci, svaki onaj koji čuje ovaj hadis treba da kaže: Allahu dragi, kako je bio dobar Allahov poslanik prema svom umetu. Pazi, on će da izađe pred tom najvećom fitnom koja se ikad pojavila. On će da izađe da brani umet od njega. Sam, nije rekao ja ću pokupiti vojsku, nego ja ću mu sam izaći i odbranit ću vas od njega. Međutim, ako ja preselim, a on se pojavi, onda je svaki čovjek zadužen samog sebe da brani. A Allah je taj koga molim da se brine o muslimanima ili o svakom vjerniku nakon mene. Allaha subhanahu wa ta'ala ostavljam u emanet vama. Znači, Allah vam je šta? Vaš zaštitnik nakon mene kad se pojavi Deđal. Pazite milosti Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kako je razmišljao ili brinuo za svoj umet. Također ashabi prenose, kad bi Allahov poslanik izašao da nam govori o Deđalu, kad bi se okupili ljudi da slušaju o Deđalu, tako bi Allahov poslanik pričao opasno, tako bi žestoko držao predavanje da smo se mi okrećali da nije možda Deđali za nas. Toliko bi nam Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem predstavljao tu fitnu i taj problem koji će doći, da će ljudi pokleknut. Pa smo se mi bojali, Allahu dragi, da nije u prvi palmovik iza nas, već čeka da se pojavi. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: kad ljudi prestanu da govore o Deđalu, čekajte da se pojavi. Direktno stoji, kad učenjaci ili ulema prestane sa mimbera da govori o Deđalu, ovo su govorili ashabi, znači kasnije, čekajte da se pojavi Deđal. Zato kažu islamski učenjaci, ako hoćete
da mu odložite njegovu pojavu, pričajte o Deđalu na sva mjesta. Spominjite Deđala. Nemojte zaboraviti spomen o Deđalu. Deđal je nazvan Mesihi Deđal. Šta u arapskom jeziku znači Mesihi Deđal? Kažu islamski učenjaci, na prvom mjestu nazvan je Mesih zato što mu je jedno oko, odnosno jedna cijela strana zatvorena i glatka, ne vidi se oko, ne postoji oko. Na jednu stranu ne postoji oko. I kažu, to je kod Arapa Mesih. Da bude ravno, glatko njegovo oko, i to je Mesih i Deđal zbog toga. Drugi islamski učenjaci kažu, on će prekrit ili on će obuhvati cijelu zemlju, nigdje neće ostati mjesto osim Mekke i Medine da neće ući. I zato si nazvao Mesih, onaj koji će jemsahul ard, koji će prekrit zemlju ili koji će pobrisati zemlju, koji će stići na svako mjesto zemaljske kugle. Mesih u arapskom jeziku u istom trenutku može da znači i ono što je dobro i ono što je loše. Mesih Isa ibn Marijem. Spominje se ili Isa a.s. naziva se isto Mesih. Međutim, kažu njegov Mesih, zbog čega se on naziva Mesih? Zato što će vratiti iman kod ljudi. Zato što će pobrisati kufar kad se on povrati, uništit će Deđala, pobrisat će kufar koji tad bude postojavao. Zato se naziva Mesih, a u Deđalov slučaj ili u Deđalovom slučaju Mesih znači onaj koji će prekriti zemlju ili koji je čorav kome Allah subhanahu wa ta'ala dao da ne može da vidi, odnosno nema jedno oko. Deđal, šta znači Deđal? Kažu islamski učenjaci, Deđal znači onaj koji laže, onaj koji prekoračuje svoje laži do te mjere da sam sebe proglašava Bogom, odnosno da govori da je božanstvo. To je direktno najveća laž koja može da postoji, a Mesih Deđal je taj koji će izmišljati te laži i koji će terat ljude da vjeruju u njega, a ostavit će vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. U što će Mesih Deđal ili u što će Deđal pozivati? Malo čas smo rekli, pozivat će u najveći kufr, u otvoreni kufr, da se ostavi obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala, a da se prihvati obožavanje njega. Ko je zapravo Mesih? Šta je to? Je li to insan ili neko drugo stvorenje? Svi islamski učenjaci slažu da je to čovjek iz Benu Adem, da je to čovjek od Ademovih potomaka. Znači, nije neko vanredno stvorenje koje Allah subhanahu wa ta'ala poslao, već je to čovjek kome će Allah dati posebnu snagu, posebnu moć, posebno tijelo ili ogromno tijelo. Vidite kasnije u predajama kako Allahov poslanik Muhammed s.a.v. opisuje Deđala. Što se tiče opisa Deđala direktno, u hadisima stoji mnogo opisa. Mnogo je hadisa o Deđalu. Znači, možete naći knjige i knjige koje su spomenule ili gdje se spominja hadis i hadise koji spominju Deđala. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. to je čovjek, mladić, izgledat će da je niskog rasta, međutim širok će biti ogroman. Pazite, nama će se činiti koliko je znači širok da je nizak, a u stvari neće biti nizak, nego bit će ogroman, ali će se nama činiti zbog te njegove širine da je nizak. Biće jako gusti kokorave kose. Negdje stoji da će biti bijelog lica, negdje stoji crvenkastog lica. Stoji da će imati jedno oko prekriveno, da će biti čorav u jedno oko. Imaće krive noge. Do te mere ga Allahoposlanik Muhammed s.a.v. opisuje da će njegove noge biti izrazito krive. Također spominje u hadisima, se spominje da će biti najveće stvorenje koje će ljudi tad vidjeti. Odnosno, negdje u predajama stoji najveći insan koga je Allah s.a.v. stvorio. Pazite koliko je ogroman i kako će bit strašan. Također stoji da će mu biti ogromna glava. Između, odnosno na njegovom čelu, između dva njegova oka, pisat će kjafir, kfr, odnosno kjafir. Kažu islamski učenjaci, pročitat će svaki vjernik da na njegovom licu, odnosno njegovom čelu piše kjaf. Neće pročitati samo onaj koji mu povjeruje i koji ne bude vjerovao u Allaha subhanahu wa ta'ala, pa makar bio i od onih koji znaju da čitaju.
vjernik koji i ne zna da čita, on će pročitati kafir i bit će mu jasno. A onaj koji bude nevjernik pa makar i znao da čita, Allahova volja će biti da neće moći da prepozna deđala i neće znat da pročita da je kafir. Kaže Allahov poslanik u hadisima, opisivao je prvo Allahov poslanik Isa ibn Marijam, Isa ibn Marijama, pa je spominjao njegovu ljepotu. Pa onda počeo Allahov poslanik Muhammed Srem da opisuje deđala, pa počeo da spominje da je čorav, počeo da spominje da je kovrđave kose i čak spominje su hadisima toliko mu je kovrđava kosa, isto kao da je neko pravio tu kosu od blata, čvrsta, gusta kosa. Spominje Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam da je mlad, spominje da je crven, spominje da je ogromnog tijela, znači ako sam negdje stoji u hadisima da je ogromnog tijela, negdje stoji da je crven, negdje bijel, ali i crveno i bijelo odnose da nije Arab. Misli se da nije od Arapa, nego da će biti neko drugi. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pa ako vam se pomuti, ako vam ne bude jasno ko je on, pročitajte na njegovom licu kafir i vidite da je čorav, a vaš gospodar Allah subhanahu wa ta'ala nije čorav. To je što se tiče nekih osobina. Također od osobina stoji da je insan koji neće imat poroda. Allah subhanahu wa ta'ala mu neće dati dijete da ima. Znači to se spominje kao njegova osobina. Spominje se da li je Deđal živ ili nije. Postoji nekoliko predaja hadisa Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Poslušajte. Za vrijeme Allahovog poslanika mnogo se pričalo o Deđalu. Mnogo se pričalo o insanu koji će biti takav i takav i takav i takav. Opisivali su ga. Obratite pažnju. Deđal će biti rođen kao i svako drugo dijete ili svaki drugi insan. Imaće neke znakove koje će mu tek kasnije se pojaviti. U detinjstvu neće biti sve jasno da je on to. Nego će se tek kasnije pojaviti neki znakovi. Kako to? U Muslimovom hadisu stoji da je Allahov poslanik rekao, to će nam doći kasnije, da je Allahov poslanik rekao, on će tek se pojaviti ili tek će proraditi to u njemu što ima kad ga bude neko naljutio pa iz ljutnje bude eksplodirao. Odnosno, bude se tek onda rasrdio i krenuo da pravi nered po Allahovoj subhanahu wa ta'ala zemlji. U vrijeme Allahov poslanika imao je čovjek Ibn Sayyad. Zvao se Ibn Sayyad, sin Sayyadov, ili kažu islamski učenjaci, Safi, njegovo ime je bilo Safi. Imao je sklonosti, bio je mladić, nije bio još punoljetan, ali se primakao punoljetstvu. Dijete znači mladić, koji je imao neke posebne riječi, posebno neko ponašanje koje je ukazivalo da ima nešto od deđalovog ponašanja kod sebe. Pa su ljudi ispričali Allahovom poslaniku. Negdje stoji da je taj Ibn Sayyad bio od Jevreja. Negdje stoji da je bio od Arapa. Međutim, imao je velike sklonosti, kažu, ka sihru, ka vraćanju, ka gatanju. Mladić, a imao je neke stvari izražene kod sebe što drugi nisu imali. Pa je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odlučio da proveri da li je to deđal ili nije. Odnosno, hoće li on prerast kasnije u deđal ili neće. Pa je uzeo Omera radijallahu anhu pa su otišli da ga provere. Pa je došao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pored njega. Negdje stoji da ga je udario po ruci. Pa ga upitao, ko si, šta si, vjeruješ li u Allaha i u poslanika? Pa je on rekao, vjerujem da je poslanik poslat Arapima. Pazi, negirao je, iz ovog dijela kažu, zaključujemo da je bio Jevrej, jer Jevreji su šta, vjerovali da je Muhammed poslanik, ali su govorili nije nama, nego Arapima. I on kaže isto, vjerujem da je poslat poslanik Arapima. Kaže on, Ibn Sayyad, kaže Allahom poslaniku, a vjeruješ li ti da sam ja poslanik? Pazi, dijete kako se obhodi prema Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže Allahov poslanik, ja vjerujem u Allaha subhanahu wa ta'ala i vjerujem u njegove poslanike zajedno. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Odbio je Allahov poslanik da spomene, normalno da vjeruje u njega.
Kaže mu Allahov poslanik, šta vidiš ti, šta se tebi to događa, šta se događa s tobom? Kaže on, dolazi mi i dobro i loše. Pa islam činjaci kažu, dolaze mu i meleki i šeitani. Dolaze mu i meleki i šeitani. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ja ću ti sad pripremiti nekoliko riječi da te provjerim. Pa je on rekao Allahovom poslaniku, duh, duh. Skraćivo je neke riječi. Htio da kaže duhan, duhan, pa je rekao duh, duh. Kaže Allahov poslanik, pomiješalo mu se. Pomiješalo mu se, on neće imati neke velike vrijednosti. Neće uspjeti, znači da bude ovo što ga ljudi optužuju da je on, da je on deđal, neće biti deđal. Stoji u drugim predajama da je Omer radijallahu anhu govorio, o Allahov poslaniče, pusti me da mu odsječem glavu. Pusti me da mu odrubim glavu, da s njim završimo. Pa kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. O Omere, ako on bude u istinu deđal, ti ga ne moš ubiti. Ti mu ne moš ništa, njega mora da ubije Isa a.s. kako stoji u predajama, kako stoji u hadisima. A ako ne bude deđal, što ćeš ga onda ubijati? Bespotrebno da ubijaš nekoga koga ne treba da se ubije. Pa su se onda nakon toga vratili. Pa je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem htio ponovo da provjeri nekom drugom prilikom. Vidio ga je kako leži u jednom palmoviku. Pa je krenuo Allahov poslanik prema njemu da vidi, jer čuo je neke čudne riječi koje on izgovara. Pa je prišao Allahov poslanik, međutim majka Ibn Sajada, majka ovog insana Safija, povikala je, ja Safi, evo ga Muhammed, o Safi, evo ga Muhammed, evo ga Muhammed. Pa je on skočio, kaže Allahov poslanik, da nije majka reagovala, sad bi čuli šta govori i znali bi da li je istin ili nije. Pa ga Allahov poslanik Muhammed s.a.v. pitao, šta vidiš drugom prilikom? Kaže, vidim veliki prijesto koji je na vodi. Pazite, veliki prijesto koji je na vodi. Kaže Allahov poslanik, vidi šejtanov prijesto. Jer doista je šejtanov prijesto na vodi. Odnosno šejtanova vlast, šejtanovo carstvo se nalazi iznad vode, odnosno na vodi. To vidi i kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. dolaze mu šejtani, nije to taj pravi deđal koga mi iščekujemo. I malo je učenjaka, odnosno čak i ashaba koji su se zaklinjali da je on pravi deđal. Da je on pravi deđal. Međutim, on je nakon smrti Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem odrastao i prihvatio islam. Pazite, prihvatio je islam. Kad je prihvatio islam, ashabima je bilo teško s njim da se druže. Zamislite, nekog je Allahov poslanik provjeravao da li on može da bude taj, da li nije, da li jeste do te mjere, a znamo ko je deđal, da je to najgore, najopasnije stvorenje, i ashabi su bježali od njega. Pa se navodi za Ebu Sa'id al-Hudri jednom prilikom da su putovali on i karavana u kojoj je bio Ibn Sajjad, da su putovali od Medine prema Mekki. Pa je Ibn Sajjad prišao, kad su htjeli da se odmore, pored Ebu Sa'id al-Hudrija. Prišao je da se odmori pored njega. Pa je htio da stavi svoje stvari pored njega, pa je Sa'idu bilo teško. Bilo mu je teško da Ibn Sajjad bude u njegovoj blizini. Pa je Ibn Sajjad čak prinio mlijeko da popije ovaj ashab. Pa je on odbio mlijeko. Pa je rekao, kako da pijem iz njegovih ruku? A njega Allahov poslanik provjeravao da li je deđal ili nije. I ima ashaba koji se i dalje zaklinju da je on deđal. Pa njemu to bilo teško, on Ibn Sajjadu. Pa je prišao i rekao, pa vi ensarije znate hadise Allahovog poslanika. Pa vi znate da je Allahov poslanik rekao da će on biti kafir. A ja sam prihvatio islam. Odmah vam pobijam ovo što govorite, nisam ja on. Vi znate da je Allahov poslanik rekao da deđal neće imati dijete, ja imam dijete, ostavio sam ga u Medini. Vi znate da je Allahov poslanik rekao da deđal neće ući u Meku i u Medinu, a ja sam sad iz Medine i ulazim u Meku. Znači sve ove stvari pobijam. Pa kaže ovaj ashab, našao sam opravdanje, odnosno prihvatio sam njegova opravdanja. Međutim, i dalje je nastavio da priča. Pa je rekao, ja znam gdje se nalazi deđal. I znam ko je, i znam ko su mu roditelji, počeo da nastavlja. Pa ga ovaj ashab ušutio i rekao, propao ti dio dana, propao ti dio dana. Zbog čega dalje nastavljaš?
Pazite, nešto ima u tome. Zato su ashabi ostali po tom pitanju podijeljeni. Omer radijallahu anhu se kleo da je on deđal. I govorio da će on odrast da bude deđal. Međutim, kažu islamski učenjaci ili većina islamskih učenjaka kaže da on nije bio taj pravi deđal, da je on bio jedan od sihirbaza, jedan od vraćara, jedan od gatara, međutim kasnije primio islam i čak stoji da je bio dobar musliman i da nakon toga i preselio i ukopan u Medini. Također, postoji druga priča kada je u pitanju pojava deđala, odnosno gdje je deđal, da li postoji ili ne postoji. Navodi se da je Ebu Temim Eddari jedan od insana koji je bio kršćanin pa je prihvatio islam. Došao kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u Medinu i počeo da mu priča o deđalu. Pa je Allahov poslanik rekao, nemoj više da pričaš, sad čekaj. Pa je pozvao da se okupi cijela Medina, odnosno svi oni koji su mogli da dođu da čuju ezan, kad bi nešto bilo bitno, Allahov poslanik bi naredio muezinima da se popnu na minaru, odnosno da se popnu na neko uzvišenje i da poviču as-salatul džamija, as-salatul džamija, požurite namaz skupljanja, dođite na zajednički namaz, dođite na zajednički, pa bi ljudi došli. Ne bi bio cijeli ezan, nego samo ove riječi, pa bi ljudi došli. Pa kad bi ljudi došli, kaže Allahov poslanik, evo ga čovjek koji će vam ispričat priču koju sam ja nekad vama pričao i želim da je čujete od njega. A on je Temim Eddari. Bio je kršćanin, pa je sad Allahom voljom prihvatio islam. Kaže ovaj Temim Eddari. Putovali smo nas 30 ljudi jednom velikom lađom, jednom velikom barkom. Putovali smo pa je Allah dao vetar nas je pomutio, odnosno izgubili smo pravac. Pa smo mjesec dana ostali na tom brodu ili na toj lađi, nismo znali ni gdje ćemo, ni kud ćemo, niti znamo kuda nam je pravac kretanja. Pa smo Allahovom voljom došli do jednog ostrva. Sašli smo sa te velike lađe u male lađe, odnosno male barke, čamcone male, i dovezli se do kopna. Kad smo stigli do kopna, zatekli smo jednu životinju. Niti znamo da li je insan, niti znamo da li je hajvan. Niti se vidi šta je prednja strana, šta zadnja. Od dužine dlaka koje je imala. Pa smo je upitali, ko si ti? Vojlek, teško ga se tebi, ko si ti? Pa je rekla, ta životinja, odnosno to stvorenje, ja sam Džesase. Džesase. Pa su pitali šta je to, otkud to, kako je to, nije htjela ništa da govori, nego je rekla, pođite za mnom kod čovjeka koji se nalazi u tom i tom hramu. Pa ih je povela kod tog čovjeka, kaže ovaj Temim Eddari, mi smo odmah pomislili da je to šeitan, odnosno da je to džin. Pa smo htjeli da vidimo šta se događa. Uzela nas je i povela nas je kod insana koji je bio ogroman, nikad veće stvorenje nisam vidio. Okovan u lancima, obratite pažnju, okovan u lancima. Pa ono stvorenje, odnosno mi smo pitali na stvorenje, ko si ti, šta je tvoj haber, šta je tvoja vijest, šta ćeš ovdje okovan?